17. januara 2019. godine u Moskvi, u savremenom prestižnom mestu u istorijskom parku Rusija, Moja istorija, održat će se 10. jubilarni međunarodni omladinski gastronomski festival Obnavljamo tradicije Božić. Organizatori festivala su Sveto Danilov patrijarški manastir i Centar obnove tradicija. Festival se organizuje na Božić i Vaskrs. Ambasade različitih zemalja pokazuju prazniču trpezu koja je dekorisana u duhu narodnih tradicija. Istovremeno se organizuje takmičenje gde se učenici kulinarskih koleđa iz Rusije, Srbije, Bugarske i Belorusije takmiče u spremanju prazničnih jela i serviranju trpeze. Cilj festivala je obnavljanje i čuvanje kulturnih i kulinarskih prazničnih tradicija, a također i poboljšanje profesionalnih veština učenika, profesionalnih škola i mladih specijalista u oblasti kulture hranjenja i gostoprimstva u okviru tradicija pravoslavne trpeze. Svaku nominaciju ocenjuje poseban profesionalni žiri. Sastav žirija čine specijalisti Instituta hrane, kulinarskih asocijacija, poznati šefovi kuhinja i poslastičari, istoričari, predstavnici globalnih medija. Žiri ocenjuje ukus, spoljašnji izgled, način, kvalitet, složenost, pripreme, dekoraciju, znanje istorije ovog perioda i jela. U okviru jubilarnog festivala bit će predstavljen i raznovrstan kulturni program, master klas, izložbe tradicionalnih božićnih stolova ambasada pravoslavnih zemalja, proizvodi preduzeća narodnih zanata Rusije i prezentacije partnera festivala. Drugu godinu uzastopno će na lični poziv predsjednika festivala, Ane Karpinović, učestvovati ekipa iz Srbije u takmičarskom delu festivala. Tim se sastoji od dva mlada kuvara, učenika trećeg razreda ekonomsko-trgovinske škole iz Požarevca Ilije Gavrića i Aleksandra Radulovića i profesora kuvarstva i praktične nastave Nikole Radišića. Pored učešća u takmičarskom delu festivala, ekipa će održati tri master klasa za učenike i goste festivala. Profesoru Nikoli Radišiću i njegovim učenicima Iliji i Aleksandru želimo mnogo uspeha i sreće, da dostojno predstave školu, državu i upoznaju rusku publiku i goste festivala sa svom raznolikošću i bogatstvom srpske kuhinje. Učešće tima Srbije ne bi bilo realizovano bez pomoći ambasade Srbije u Ruskoj federaciji Ane Karpinović, predsjednice Centra obnove tradicija Olge Serebrovske, rukovodioca projekta Pomozi delom portal Senica i Nebojše Jankovića, koji je finansirao avionske karte timu Srbije, Sibinke Živanović, direktorke ekonomsko-trgovinske škole u Požarevcu.